Poštovani gledalci, evo nalazimo se u Gracu gdje se održava 13. Julski Sabor. Zaista mnogo aktivnosti će biti danas ovdje iza mene. Već su neke i bile, neke će se tek dogoditi. Mi smo tu da ispratimo svakako sve. Prije svega da najavimo šta će to biti, šta će, da kažemo, ovdje ljubitelji koji su došli da vide, imati priliku da vide. Kraj mene je Milenko Damjanović, jedan od organizatora ovog, da kažemo, svih takmičenja, pa da vidimo kakvi će nam utiske prenijeti. Milanko, iza nas se igra fudbal koji je počeo jutros u 10 časova. Osim fudbala bit će naravno i mnogo drugih aktivnosti. Jeste, da kažem, slušao sam vašu najavu i potpuno sam saglasan sa svim što ste rekli. Mi nastavljamo tradiciju i uradili smo sve da organizujemo današnji susret. Ono što svakako potenciramo jeste i sportski i kulturni sadržaj i ovaj dio sportskog sadržaja je počeo jutrošnjim turnirom. Sad u 11 sati počinje stolni tenis. Ako bude prilika, da kažem, velika i temperatura, u pola 4 bi trebale druge aktivnosti poput bacanja kamena sa ramena, skoka u udalj, trke djece, vuče konopce. To ćemo vidjeti, kažem vam, sve zbog temperature, jer je baš, evo primjećujete i sad, da kažem, pretoplo za ove aktivnosti. Da kažemo, celokupan onako događaj nije samo sport u pitanju, to je kulturna manifestacija, druženje sa narodom, svakako doprinosi da da kažemo, događaj bude još veći. Pa mi smo upravo to i inicirali da bi malo narod okupljali, a prvenstveno smo imali pomisao na naše građane iz Graca da bi znali 13. jula da se okupljamo na neki način, da ih vežemo i to se osjetilo po prvi put. Posle duže godina sinoć u Gracu se igrao fudbal mlađe djece i to je baš onako bilo lijepo i to smo zabilježili. Pretpostavljam da ćemo i preko mreža to objaviti i da kažem, to nam je najveći doprinos u svemu ovome. Što se tiče sadržaja, trudimo se da bude obogaćeno i sportom, da svak nađe svoj dio i svakako i kulturnim dijelom. Vidjeli ste i sad da nam je gostovalo Kulturno-umjetničko društvo Volođa koji su nam zbilja tradicionalni i posvećuju pažnju da nam se uvijek odazovu. Ja im se baš ovim putem zahvaljujem od sveg srca. Za razliku od nekih naših privrednih subjekata, pogotovo u Pljevljima na neki način koji su nam zakazali, pogotovo ove godine i zadnjih godina zakazuju ovim stvarima koje su simbolične za njih, a za ova mjesta bi mnogo značila. Nećemo ih prozivati sad ovom prilikom, ali sigurno da će biti neka naredna prilika da ukažemo na te manjkavosti gdje ne pokazuju tu društvenu odgovornost, a posebno prema tim sredinama koje su nekad značile za Crnu Goru i u smislu i razvoja, a sa druge strane i obogaćivanja sadržaja i u tim mjestima odakle su i sad ta privredna društva koja ne pružaju pomoć Gracu. Ono što je zaista onako prelijepo vidjeti jeste djecu, najmlađu djecu i da kažemo najstarije naše sugrađane koji su danas i ovdje svi uživaju. Jeste, prosto je ljepota vidjeti ove mlade ekipe. Po prvi put se dešava da u Gracu je jedna plejada mladih ljubitelja fudbala i vidim da su većinom ekipe mlade i ono što je između ostalog meni drago, da mi stariji, po prvi put i ja, da ove godine nijesam igrao fudbal, kad pogledam ovu mladost, ipak bi me bilo možda i sramote sa 55 godina da sam se pojavio među njima. Za kraj samo još da poželimo da ovaj događaj bude iz godine u godinu sve bogatiji i raznovrsniji i da privlači što više ljudi. Ono što je sigurno, ja i Gračani koji učestvujemo uvijek ćemo dati svoj doprinos i ovaj put smo dali sve što je do nas. Nadam se da će i drugi nam pomoći, svakako da ima i odgovorni koji nam pomažu u svemu, ali svakako za ovu jednu manifestaciju da treba dosta ljudstva, dosta materijalnih sredstava i ono što nedostaje i svakako što mi iskazujemo jeste entuzijazam i volja da ovo organizujemo. I svakako najavljujemo i sljedeće susrete za 13. jul.
Sabor.